Američki diplomata Richard Grenell ostaće specijalni izaslanik SAD-a u dijalogu Beograda i Prištine. To je potvrdio njegov portparol Dick Kastin nakon informacije da se Grenell povlači sa mesta ambasadora SAD-a u Berlinu. On očekuje da se dijalog nastavi što pre i to čim se završi formiranje kosovske vlade, rekao je Kastin, odgovarajući na pitanje da li će se ta odluka bilo kako odraziti na njegovu ulogu specijalnog izaslanika predsjednika SAD-a u dijalogu Beograda i Prištine i kada bismo mogli da očekujemo prvi korak u nastavku rešavanja kosovskog problema. Specijalni izaslanik američkog predsjednika za dijalog Beograda i Prištine Richard Grenell potvrdio je ranije danas da odlazi sa mesta ambasadora SAD-a u Nemačkoj. On je na svom Twitteru napisao istina, odgovarajući tako na post Daily Wire-a da odlazi sa funkcije ambasadora. Grenell je pored mesta ambasadora obavljao privremeno i posao vršioca dužnosti šefa svih bezbednosnih službi SAD-a.